Dobar dan. Izvolite sjesti. Nastavljamo sa pretresom pred Vijećem apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine u krivičnom predmetu broj S12K 04-083-223 KŽK protiv optuženih Zijada Mutapa, Lise Ramić, Hasana Dupovca, Josipa Barća i Muamera Ožegovića, da konstatujemo prisustvo ispred tužilaštva. Dobro jutro, časni sud, tužilac Čazim Hasan Spajić sa saradnicima. Dobro. U redu, pristupio. Optuženi Zijad Mutap. Dobro jutro, prisutan. U redu. Vaš branilac. Advokat Nina Kisić, advokat Goran Dragović. Dobro jutro, časni sud. Dobro. Optužena Alisa Ramić. Dobro, isti branioci. Tako je, dobro, znači sude isti branioci. U redu. Optuženi Hasan Dupovac. Dobro jutro, prisutan. Vaš branilac. Časni sude, kolega imao jedan hitan pritvorski predmet, ja mislim, pa nije mogao pristupiti, ali kolegica Kisić i Dragović će zamijeniti, dakle, dobro. U saglasnosti. Dobro, pitam, Dupovce, si vi saglasni da vas... Saglasan sam. Braniteljica Nina Kisić danas se zastupa, u redu. Optuženi Josip Barić. Dobro jutro, prisutan. Vaš branilac. Dobro jutro, Kadrija Kolić. U redu. Muamer Ožegović. Dobro jutro, prisutan. Vaš branilac. Dobro jutro, časni sud, advokat Čerbegović Edin. Čerbegović Edin. U redu. Dobro. Prema tome, konstatujemo da su pristupili svi pozvani, tako da su ispunjeni uslovi za održavanje današnjeg pretresa. Vijeće zasjeda u istom sastavu. Apelaciono vijeće je zaprimilo i razmotrilo prijedlog dokaza branilaca optužene Alise Mutap i Zijada Mutapa od 8.6.2023. godine, kao i izjašnjenje tužilaštva Bosne i Hercegovine od 9.6.2023. godine, kojim se tužilaštvo protivi izvođenju predloženih dokaza, pa je donijelo odluku da se prijedlog, znači, odbrane optuženih Alise Mutap i Zijada Mutapa odbiju u cijelosti. Apelacijono vijeće prije svega želi istaći da pretres pred apelacijonim vijećem predstavlja skraćenu procesnu formu, te s tim u vezi apelacijono vijeće je vodilo računa da drugostepeni postupak nikako ne smije predstavljati prosto ponavljanje prvostepenog postupka u cjelini, nego racionalnu zakonsku mjeru ograničenog karaktera, čiji je cilj da se otklanjanjem pravnih nedostataka iz prvostepene presude donese nova pravilna i zakonita sudska odluka, te da se uspostavi optimalna, višestruko prihvatljiva ravnoteža između neophodne efikasnosti krivičnog postupka i obavezne zaštite ljudskih prava i osnovnih sloboda. Prijedlog odbrane optuženih Zijada Mutapa i Alise Ramić pod tačkom 1, koji se odnosi na saslušanje vještaka profesora doktora Jasminke Vrani-Đelilović, profesora doktora Azrijala Ibegović i primarijusa doktora Žarka Savića,
na okolnost vještačenja Alise Mutap na klinici za neurologiju UKC Sarajevo, kao i prijedlog pod tačkom 2 koji se odnosi na nalaze mišljenja navedenih vještaka od 29.4.2016. godine nije prihvaćen kao osnovan iz razloga što se ovo vijeće prilikom donošenja odluke o izvođenju dokaza rukovodilo prirodom postupka pred apelacijnim vijećem i razlozima ukidanja prvostepene presude, tako da ovi dokazi, od kojih je odbrana odustala od izvođenja na glavnom pretresu pred prvostepenim sudom, nisu prihvaćeni od strane apelacijnog vijeća. Naime, u konkretnom se ne radi o dokazu koji i pored dužne pažnje i opreza nije mogao biti od strane odbrane predstavljen na glavnom pretresu u toku prvostepenog postupka, nego se radi o dokazu od kojeg je odbrana izričito odustala. Nadalje, kada je u pitanju prijedlog odbrane Zijada Mutapa, Elisije Marić pod tačkom 3 navedenog prijedloga, odnosno saslušanje doktora Elvedine Dervović, kliničkog psihologa koja je bila dio tima vještaka zajedno sa profesorom doktorom Abdulahom Kučukalićem i profesorom doktorom Albom Bravom Mehmedbašić, na okolnost vještačenja Elisije Mutapa, apelacijno vijeće ovaj prijedlog nije prihvatilo s obzirom da je kako u prvostepenom, tako i u drugostepenom postupku saslušan profesor Abdulah Kučukalić kao predstavnik tima doktora, specijalista koji su vršili ovo vještačenje Mutapa Alise. Njihov nalaz i mišljenje je uveden u spis suda, a izjašnjenje doktorke Dervović je sastavni dio istog i inkorporirano je u svjedočenje profesora doktora Kučukalića, zbog čega ovaj prijedlog nije prihvaćen od strane ovoga suda. Kada je u pitanju prijedlog odbrane optuženi Zijada Mutapa i Elisera Ramit po tačkom 4 da se obavi vještačenje po vještaku doktoru Ratku Kovačeviću na okolnosti da li se može isključiti potres mozga kao eventualni epileptički apsans kod Alise Ramić u momentu zadobijanja povrede, te da nakon neposrednog pregleda Alise Ramić i provođenja svih po vještaku potrebnih testova se razjasni stanje sjećanja Alise Ramić. Ramić ovo vijeće iste prijedloge nije prihvatilo iz razloga što je ponuđen dovoljan broj relevantnih dokaza na iste činjenice, tako da su u dovoljnoj mjeri razjašnjene okolnosti odnosu na koje bi se izjasnio predloženi vještak, ovo pogotovo kada se ima u vidu i dug vremenski period od predmetnog događaja, kao i da nisu ponuđene neke nove činjenice i dokazi koji bi bili podloška ovoga novoga vještačenja. Sve ostali dokaze provedene na glavnom pretresu pred prvostepenim sudom i to kako subjektivne, tako i objektivne prirode, odnosno sve iskaze svjedoka i materijalne dokaze, vijeće je već, kao što je reklo, prihvatilo kao dokaze u ovom krivičnom postupku u skladu sa odredbom člana 317 stav 2 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Da li ima nekih drugih još predloga, pitam, ili nema? Tužilaštva nema. Odbrane, da li imaju nekih drugih predloga? Bosni suda. Ne. Isto se odnosi na optuženog Dupovca. Dobro, i ostali, je li tako? Nemamo čast sude. Dobro, s obzirom na tu okolnost, apelacijno vijeće nalazi da su sa ovim dokazima koje su već i ranije provedeni kasnije na ovome pretresu otklonjene nedostaci zbog kojih je ukinuta prvostepena presuda koja je žalba tužilaštva ukazala, te objavljujem onda da je dokazni postupak okončan, tako da prelazimo na završne riječi stranaka. Bar ja sam mislio da ćemo mi za danas moći da čujemo završnu riječ tužilaštva, međutim, pred ovo suđenje su mi rekli da ima nekih problema, pa tužioče, recite, jeste li vi spremili završnu riječ? Časni sude, danas? Mi smo pri kraju s tim što je kolega
koji će zajedno sa mnom izlagati završnu riječ, odsutan opravdano, i molili smo zaista, ukazali na tu činjenicu.